Ima jedna vjerodostojna priča, jedno kazivanje. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već obolio i kada su ga pritisli oni njegovi bolovi, kako bolovi hastu pritisnu, i kada su ashabi na njegovom licu vidjeli da se bliži kraj, i kada je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sve rjeđi i sve teži izlazio u njemu najvoljenije i najdraže mjesto, a to je džamija, i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve češće želio biti sam, želio se osamiti sa svojim gospodarom, jednoga dana dok je sa njima sjedio u džamiji i je kazao svojim ashabima: o moji drugovi, vrijeme našeg rastanka se približilo. Ja osjećam da odlazim od vas i da napuštam ovaj svijet. O moji drugovi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nikada nikoga nisam htio povrijediti, ni riječima, ni djelom. Ako neko ima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako neko ima da mu nešto dugujem materijalno, neka mi se javi. I ako neko ima da mu u bilo kojem drugom pogledu ja mu nešto dugujem, neka mi se javi. I ashabi šutili. Ko će se javiti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da mu je Rasulullah nešto dužan? I da jest, ko bi snašao i imao petlje da to kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Pa Allahu poslaniče, tebi je halal sve. I naši životi i naši imeci. Ali javlja se jedan ashab. Znate li kako se zvao ovaj ashab? Zapamtite ovo ime. Zvao se Ukaša. Ukaš. Javi se ashab Ukaš. I kaže Allahu poslaniče, kaže, meni si uspio nešto dužan. E zamislite vi sad Alija, Osman, Omer, Ebu Bekr i svi oni ashabi sjedije tu i gledaju nekakav Ukaša se javio, he, u smrtnim bolovima, poslanik alejhiselam jeca od muke i od bolova, a on od njega traži, ima hrabrosti. Kaže Ukaša: Allahu poslaniče, sjećaš se tog i tog dana kada je naišao siroma pored tebe i tražio sadaku, a ti nisi imao? Kaže: sjećam. A sjećaš li se da sam ti ja posudio 3 dirhema? Kaže: sjećam se. Kaže: tražim ta 3 dirhema od tebe. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: Alija, idi ponesi 3 dirhama i vrati. A ashabi se skamenili. Svi plaču u tom halu, u toj situaciji, jer znaju da je poslanik odlazi od njih, a ovaj ga pritisnu i pegla ga. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ima li još neko da sam ostao nešto dužan ili da treba da podmiri neki svoj hak kod mene? Kaže Ukaš, opet se javlja Ukaša. Kaže Ukaš: Allahu poslaniče, imam ja. A Omer se prodigo pa da vidi, ono Omer sad na iglama sjedi da ga dočeka, jel? Radi Allahu ta'ala anhu. Kaže: reci. Kaže Ukaš: Allahu poslaniče, sjećaš li se kad smo putovali u Taifu na devama? Pa kaže: dok si silazio sa devi, mahnuo si svojim štapom i udario si me po prsima. Kaže: ja želim da to vrati. Kaže Allahu poslaniče, on to vrati. Zamislite ashaba. Zamislite njihove reakcije, hoće čovjek na samrti da udara poslanika, da izlati u slavu. Ovo je ashab Ukaš. Hoće da udara poslanika, da izlati u slavu. Jer je poslanik tražio, pazite vi, poslije ćemo na kraju kazati šta znači, koja je lekcija iz ovog poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem, iz ovog događaja. Kaže: dobro, hajde, Bujru. Kaže Ukaš: Allahu poslaniče, ovo je začinilo, ovo je skamenilo sve prisutni. Kaže Allahu poslaniče, onog dana kad si ti mene udario, tvoja prsa su bila gola, ja hoću da i ti se skineš i da te udarim golub. Hoće da se poslanik Islam skinje i da ga udari inako kako on njega udario. Svi plaću, svi jece. Dobacuju. Nudi se Alija, nudi se Ebu Bek, nudi se Omer. Allahu poslaniče, šta treba za otkup ovoga? Moj imetak.
Moje deve, moji konji, moje njive, šta treba da otkupimo? Ukaša, odustavi od toga. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo. I poslanik skida košulju svoj mubarek. Svoj košulju. A onda Ukaša se bacio na prsa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I počeo je da plače i bio je na poslaniku alejhi salatu vesselam sve dok ga drugi nisu skinuli sa njega. Govoreći Allahu poslaniče, ovo je moja želja bila, ovo je moja želja bila da se nagrlim i naljubim tvojih prsa. Ukaša se bacio na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta je čovjek sve uradio? Šta je uradio sve? Da kažemo i sramota i bruka i gdje ćeš tu? Kako ćeš tu? Ali Ukaša imao cilj, znajući da odlazi poslanik alejhi salatu vesselam. Znajući da odlazi, da se baci na njegova prsa jer je znao da ih više nikad neće vidjeti. Odlazi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Ukaša se bacio na prsa poslanika alejhi salatu vesselam. I ljubio ih i grlio sve do ga. Nisu skinuli sa njegovih prsa.